لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فلا مهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم أما بعد Ja se prije svega zahvaljujem ovom cijenjenom skupu koji se večeras odazvao u ovom broju, a isto tako zahvaljujem se imamu, ovom bratu, profesoru Efendi Arifu, na ustupljenoj prilici da govorim večeras, iako on bio preči da govori vama od mene. Ali, eto, to je od strane da ugoste gosta. Pa molim Allaha zaođel da ovaj naš skup večeras učini radi njega, njegovog lica i njegovog zadovoljstva. Jer nas, kako reče Efendija, ne vežu nikakve rodbinske veze, ali nas veže ona najjača veza. A to je veza Islama. Nakon koje nema veze. Jer koga ne uspije s nekim povezati veza Islama, neće ga uspjeti povezati ništa nakon toga. Ja ću večeras za vašu pomoć govoriti o jednoj tematici koja smatram da je potrebna nama muslimanima. Vjerujem da su mnogi od vas dali pravo onome o čemu ćemo govoriti, ali budući da se potpuno pravo nikada tome ne može dati, onda se o tome stalno treba pričati, jer je to znači oporuka o sijet našeg gospodara Tebara Tebara, njegove časnoj knjizi. Imam Tirmizi je zabilježio u svome sunenu od Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao upitan je o najboljem čovjeku. Pa je rekao men tale umruhu wa hasuna amalu, koji dugo živi i koji radi dobra djela. Ovo je, znači ovo su dvije blagodati. Da čovjek dugo živi, da ga Allah poživi i da u tom svom životu radi dobra djela. Nema veće blagodati. Pa je upitan, a ko su najgori ljudi, Allahov poslanik kaže, men tale umruhu wa sa'a amaluhu. Onaj koji dugo živi, a radi loša djela. Jer on za svoga života znači uradi toliko loših djela da zasluži veliku kaznu, da nas Allah sačuva kaznu. Pa je čovjeku bitno da čini dobra djela. Budući da čovjek ne može uraditi sva dobra djela koja bi htio uraditi. Nemoguće. Jer je to puno više od njegove mogućnosti. Treba biti fakih. Treba biti, znači, razuman. Pa da uradi, da ne ostavi bolje zbog dobrog. Uradiš dobro, a ostavio si bolje. Preče ti je bilo da uradiš bolje, jer ti je život kratak. Pa kada dođeš da biraš između dva djela, možeš i uraditi, gledaj koje je bolje. I zato se ashabi poslanika sallallahu alejhi ve selleme često pitali, kažu, Allahu poslanice, koje je djelo najbolje? Kaže, to i to. Koje je djelo najbolje? Kaže, dobročinstvo prema roditeljima. Koje je djelo najbolje? Džihad na Allahovom putu. Koje je djelo, kako su dolazili, znači, tako je poslanik sallallahu alejhi ve selleme usmjeravao i znači na najbolje djelo. Tako i mi. Moramo znati šta su najbolja djela za koja možemo dobiti najveću nagradu. Jer trgovac koji radi i prodaje robu na kojoj zarađuje, na jednom proizvodu, artiklu, zaradi jedan dinar, a može prodavati drugu robu na kojoj zarađuje 3 ili 4 ili 5 ili 10 dinara, i on se zaustavi na toj vrsti trgovine, on je trgovac koji je u startu propao. Nije uspio u svojoj trgovini. Jedno od najboljih dijela koje čovjek može činiti i koje može za svoga života raditi, jeste da čini dobročinstvo svojim roditeljima. Jer je on vječni dužnik svojim roditeljima i nema puta i načina da im se oduži za djela, odnosno za ono što su učinili za njih. I zato nam uzvišeni Allah kaže u Kur'anu وَقَلَّا رَبُّكَ إِلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. I tvoj gospodar određuje, naređuje, propisuje da ne obožavate osim njega. Da ne obožavate nikoga osim Allaha i da dobročinstvo činite roditeljima. Pa je uporedio obožavanje Allaha sa činjenjem dobročinstva roditeljima, što ukazuje da je to dijelo od najboljih dijela koja mogu biti. I čovjek koji doživi roditelje, a ne uđe u džennet, to je pravi nesretnik.
koji doživi dva roditelja i svojim dobročinstvom prema njima ne zasluži džennet, on je pravi nesretnik. I čudimo se čovjeku koji kaže, dođe i pitate pitanje, uputi me na djelo koje je dobro djelo da čini, a ima roditelje. Koje je to djelo na zemlji, Allah ti, koje je djelo na zemlji bolje od dobročinstva prema roditeljima? Reci mi. Jer uzvišeni Allah kaže, obožavajte samo mene i roditeljima dobročinstvo. Činite. Kaže Ibn Abbas, kako je zabilježio Imam Zahebi u svome djelu Kebair i Ibn Hajar al-Haytami u svome djelu Zawađe, Ibn Abbas je rekao, u Kur'anu su došla tri ajeta upoređena. Tri ajeta u Kur'anu imamo koji su upoređeni. Kaže, el ti Allahe u al ti Rasul. Pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku. Pa pokornost Allah, bez pokornosti poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, nije vrijedna, nije validna. I da si zahvalan meni i roditeljima tvojim. Da si zahvalan meni i roditeljima tvojim. Znači, čovjek ako je zahvalan Allahu, a nije zahvalan roditeljima, nije zahvalan Allahu. Ne samo to, čovjek koji je zahvalan Allahu, a nije zahvalan drugim ljudima općenito, on nije zahvalan Allahu. Kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nije zahvalan Allahu, la yashkurillah me la yashkurillah. Nije zahvalan Allah, onaj koji nije zahvalan ljudi. Pa kako onda kada je u pitanju roditelja? On najveće pravo ima je kod tebe. I rekao je naš poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koga bilježi imam Tirmizi od Ebu Darda, el walidu yusabbu abwab al janna fa adi' zalika aw ihfaz. Kaže, otac predstavlja srednja džennetska vrata. Kaže, pa ti to čuvaj dobro ili se s tim poigraj. Imaš blagodat da uđeš u džennet putem, znači, baba ti predstavlja džennetska vrata. Pa gledaj kako ćeš se ponašati sa tim džennetskim vratima. Zamisli da se nalaziš ispred dženneta, a tvoji babo su ta vrata. Ne možeš nego tim putem u džennet. Znači, htio, ne htio, dobročinstvo prema roditeljima mora biti. I zato imam Buharija zabilježio u svom djelu Ledebul Mufred, da bi Ebu Hurajre, kada bi izlazio napolje svaki dan, kaže majici svojoj, kaže, izlazi na vrata i kaže, salamu alejki ja ummi. Kaže, majko moja, neka je mir na tebe, srpo selam je. Kaže, Allah te, kaže, nagradio kako si me ili što si me odgajala dok sam bio mali. A ona kaže njemu, sine moj, Allah tebe nagradio zbog tvoga dobročinstva prema meni kada si odrastao. I tako bi svaki dan, kad ulazi i kad izlazi. Polazi ujutro na posao i dobročinstvo sam učinio svome roditelju. Poselamio se, poljubio ga u čelo i odlazim na posao, moj babo i moja majka zadovoljni sa mnom. Ja se vraćam na večer kući, isto tako činim im dobročinstvo i na večer završavam svoj dan i odlazim na spavanje, a moji roditelji zadovoljni sa mnom. I ako takav čovjek preseli u tom stanju, za njega je očekivati svako dobro. A Boga mi čovjek koji preseli, a njegovi roditelji srdi na njega, ni uzvišeni Allah neće biti ime zadovoljni. Kaže Sufjan ibn Ujejne, da je jedan veliki islamski učenjak, ja vjerujem da ste i čuli ta imena, poznata od profesora Arifa, da je on to vam spominjao sigurno. Znači, kaže da je jedna žena paljala kući, pa je došao sin sa puta. Pa je došao i ušao u kuću, majka stoji u namazu, klanja. Pa neće da sjedne prije majke, jer to nije bila etika, nije bila kultura naših prvih generacija da sjedne dijete prije roditelja. Prvo babo sjedne, pa onda roditelj. Pa ponašanje pred roditeljem ima znači etiku svoju. Znači, nećeš jesti prije babe, nećeš piti prije babe, nećeš pružiti noge pred babom i sl. Tome. To je bila etika koja se danas, koja je izbredila u velikom, znači, broju slučaja. Pa je ušao mladića majka klanja, pa je rekao, pa je stao, nije htio da sjedne. A majka je namjerno oduljila sa namazom. Pa kad su je pitali što ste uradila, kaže da ima što veću nagradu. Da moje dijete ima što veću nagradu koji stoji, a neće da sjedne dok ja ne završim namaz. Kaže, zato sam oduljila namaz da ima što veću nagradu. To je roditelj koji, i roditelj mora omogućiti svome djetetu da mu čini dobročinstvo.
Pa je to obostrana nagrada jedno i drugo. Vi ste svi čuli za Uvejsa al-Karani. Uvejsa al-Karani, to je najbolji tabi'in, kako je rekao poslanik sa osreme, kaže, hajru tabi'in, ređenu mi ukao lehu, Uvejs al-Karani. Najbolji tabi'in je čovjek koji je za Uvejsa al-Karani, on je bio iz Jemena. Rekao je poslanik sa osreme, kaže, imao je na sebi šub, pa je Allah ne izlječio osim koliko mjesto dirhema, znači koliko zauzima jedan dinar, to je ostalo. Pa je rekao, ako vam dođe, tražite da, da vam čini istighfar. Kaže, ima majku prema kojoj je dobročinitelj. Pa kada je došao u vrijeme Omera iz Jemena, pitao ga je Omer, kaže, je li među vama Uvejs al-Karani? Kaže, ja sam. Kaže, čini mi istighfar. Traži mi oprosta. Znate ko je Omer? Da je bilo poslanika, nakon našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, bio bi Omer. Čovjek koji je govorio, nadahnut bio na Allaha kada govori. Kaže, traži mi oprosta. Kaže, Omere, ja da tebi tražim oprosta. Kaže, traži mi oprosta. Ja sam čuo poslanika sa osrame da će doći čovjek iz Jemena, koji se zove Uvejs al-Karani, da je dobar prema svojim majici, kaže, traži mi oprosta. Pa je tražio oprosta. Pa se nakon toga to raširilo među ljudima. Pa koga god stigne, uhvati ga, traži mi oprosta. Pa je nakon toga se sakrio od ljudi. Pobjegao. Da ga ljudi ne vide nikako. Nije htio da postane popularan, poznat, i da on postane nekakva možda svetinja kod ljudi, da on traži nekome oprosta, pa se je sakrio ljudi. Ali zbog čega je došao na taj stepen da dođe kod Omera i da mu Omer imam Islama, lab Islama, Omer da traži od njega da mu čini istighfar, zbog dobročinstva prema majici. Pogledajte na kakav stepen te može dobročinstvo, ovaj Islokar nije bio Ashab, nije bio tabin, ali pogledajte na kakav te stepen može biti dobročinstvo prema ljudi. Veliki stepen. Dobročinstvo prema roditelju. Poznati tabin Muhammed ibn Munkedir. Muhammed ibn Munkedir. Iz generacije tabina ili tabina. On je imao majku. On bi spustio svoj obraz na zemlju i kaže, majko, kaže, gazi po mome obrazu. I zato čovjek neće biti dobročinitelj svojim roditeljima dok ne učini svoj obraz da bude seđada po kome gazi njegovi roditelji. E tada ćeš dojdi dobročinstvo, protivno nećeš. Kaže ovaj Muhammed ibn Munkedir, imao je brata koji se zvao Omer. Kaže, jedno veče je, kaže, bilo spavno veče. Kaže, ja sam majku uspavljivao. Uspavljivao majku, tako čovjek kada ostani, ponekad mu je potrebno njega kao malom djetetu. Pa sam je, kaže, uspavljivao. A moj brat Omer je cijelo večer proveo namazu. Kaže, Allaha mi ne bi dao moju ruku sa njegom. On je u namazu cijelo večer, ali ja sam uspavljivao majku. Ovo je dobrovoljni namaz, a ovo je dobročinstvo prema roditelju. I ja, kaže, ne bi dao moju ruku sa njegom. To je, znači, razum i shvatanje selefa. Naši prvi generacija, to su naši djedovi, naši uzori. Kaže, Aisha radijallahu ta'ala anha, najbolja dva čovjeka u ovome umetu prema roditeljima su Osman ibn Affan i Harise ibn Nu'man. Osman ibn Affan koji kaže, nikada nisam, kaže, mogao u oči pogledati svojoj majici. Ne može dići glavu da im pogleda u oči. I stida prema roditelju, da ga gledaš u oči. A kaže Harise ibn Nu'man, kaže, nikada nisam moje majke upitao šta je kazala. Majka kaže nešto i ti kažeš, šta si rekla, nisam čuo? To su oni smatrali, braćo moje, nekulturno. Da upitaš od teda, babo, šta si rekao? Ma ima da slušaš što babo priča i da ti babo ne mora ponavljati. To ti može ponavljati prijatelj na ulici preko telefona, neko kad ti babo i majka, ne? Nikada nije upitao šta si kazala. Zamislite čovjeka koji dođe kod babo, kod babi, sjedi kod babi i uzme u papuč, u ruke, telefon, ili sta tamo surfa internet, je li tako? I babo priča, šta si rekao babo? Molim? I opet lista, prevrće, babo, kako? Ponovi babo, pričaj babo, ponavljaj, a ja zaposlam reći drugim. To se znači ne smije dešavati muslimanu prema roditelju. Jer to direktno utječe na tvoju vjeru. Ovaj hadis ibn Omar, koga smo spomenuli, imam Tirmizi bliži hadis od Ajše, da je poslanik sa osanem rekao, ušao sam u džennet i čuo učenje Kur'ana. Pa su upitali, ko je ovo? Kažu, to je Haris ibn Nu'man, kedalikumul bir, kedalikumul bir, kedalikumul bir. Kaže, tako dobročinstvo
prema roditeljima, jel? Čini sa onima koji su dobročinitelji. Ulazi u džennetu, sjedi i uči Kur'an, zbog čega? Zbog dobročinstva prema roditeljima. Da čovjek dođe na sudnji dan sa djelima poslanika, a njegovi roditelj ne zadovoljni sa njim, rastorena prašina. Odnošaj djelu rastorena, djela su rastorena prašina, ne vrijede. Došao se na sudnji dan, a tvoj roditelj ne zadovoljni s tobom. Bio je jedan poznati kadija, koji se zvao Ijas. Pa je, kada mu je babu umro, zaplakao je, silno plakao, pa se pitao, što plačeš Allah robe? To je Allahova odredba, ljudi žive i umiru, to je neminovno. Pa kaže, kako da ne plačem, imao sam, kaže, dvoje vrata otvorenih prema džennetu, kaže, sad su jedna zatvorena. Sad imam samo još jedna majka. Kada majka ne ima više džennetskih vrata, završeno. Jer kod nas ima takav običaj da se babi čini dobročinstvo poslije smrti. Kad baba umre, lijepo mu urediš kabur, u mramor ga okuješ, dženazu mu, najskuplje mu daske kupiš na dženazi, tako da ne treba babo tvoje daske i tvoj mramor živi. Babo, treba tvoje dobročinstvo za vrijeme tvoga života. A poslije smrti je završeno. Iako čovjek može činiti dobročinstvo i poslije smrti, ali je osnova to dobročinstvo za vrijeme života roditelja. I koliko će ljudi pored svoga namaza, pored svoga posta, zekijata, dobročinjstva, završiti u džehennem zbog roditelja. Nažalost. I to je velika nedaća za čovjeka. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike popeo rata na mimbar i tri puta rekao amin, amin, amin. Pa su ga upitali šta je, pa je jedan put spomenuo da je ovaj nesretan onaj ko dočeka roditelja i jednog od njih, pa njegovo dobročinjstvo prema njima ne uvede rođenje. Nesretan. Bio je jedan učenjak koji se zvao Fadl ibn Jahja. Fadl si Jahja. Taj Fadl i njegov sin Jahja, taj Fadl i njegov sin Jahja, Fadl bin Jahja. Fadl si, znači Jahja. Njih su dvojica i Fadl, sin i Jahja, otac su zatvoreni u zatvor. Zajedno. Zatvoreni. Pa je tražio sin, Fadl, tražio da od stražara zatvora da ukrije vodu svome babi, da baba abdesti ujutru. Pa nije dozvoljeno. Nema ništa, nema vatre, nema, nek se abdesti hladno vodom. Može, može, ne može, njegov problem. Pa je mali ustao kada je babu zaspao, mali je uzeo posudu. I u njih su bile baklje u zatvorima mjesto svjetala. Pa je baklja bila van. Pa je on cijelo večer okretao tu posudu prema bakli da se malo voda umlači, ugrije, da bi ovaj mogao ujutro abdestiti. Cijelo večer okreće vodu, znači prema vatri, samo da voda bude mlaka, da se njegov babo može sa rahatlukom abdestiti. I nije mu, znači, bilo cijelo večer problem da tako stoji. Pogledajte kako je to domčinstvo prema roditelju. Zer ibn Omar, kada je preselio, njegov sin zaplakao je. Pa se ga pitao, što plačeš? Kaže, vallahi, nikada nije hodao ispred mene. Nikada nije sjeo prije mene. Nikada me nije pozvao po imenu. I zato je mu vrede te prilike, kako bilježi imam Buhari u svome djelu Edebul Mufred, kada je vidio i hadis je ispravan, kada je vidio predaja ispravna, kada je vidio jednog čovjeka da ide sa sinom, kaže, ko ti je ovo? Kaže, to mi je babo. Kaže, nemoj nikada sjesti prije njega, nemoj jesti prije njega i nemoj ga, kaže, zvati po imenu. Nemoj ga zvati po imenu. Jer trojici, tri vrste ljudi neće u džennet. Kako je rekao poslanik, sam sam došao kod imama Ahmeda, u vjerodostojnoj predaji od Ibn Omara, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, trojici je džennet zabranjen. Nema dženneta. Ma to što ti imaš puno djela, to je tvoje, to je tvoja stvar. Nema dženneta. Notornom alkoholičaru. Onome koje je nepokoran svojim roditeljima. Notorno alkoholičar i onome koje je nepokoran svojim roditeljima, znači nema ulazka u džennet. Pogledajte, znači, koliko je to dobročinstvo, znači, prema roditeljima, koliko se veže se dečko za čovjeka u vjeru. Nije to samo nešto dobrovoljno, zašto ćeš ti imati, jel, nagradu. I došlo je u hadisu, došao je hadis Abdullaha ibn Amra ibn Lasa, koga mi živam Tabarani, da je poslanik sam rekao, ridva rob,
tiri da l'vali vjejni, o sehatuhu i sehatihima. Zadovoljstvo Allahovo je u zadovoljstvu roditelja, a njegova srđba je u njihovoj srđbi. Znači, veže se za babu i za mamu. Ako je baba i mama s tobom zadovoljni, bit će i Allah uzvišen. Naravno, jedan čovjek budi muslima, klanja, posti, ono što se očekuje od njega. To svakako, to je neminovno. Ali ako si musliman, znači da si muftija, i reis, i da si hafiz, i ne znam šta, a ne pokoran si roditeljima, da su njem da samo kazna. Nikakva nam. Jer je to vezano, znači što uzvišenje Allah nas upamijestio, šta traži od nas. Ima hadis kod Tabaranije od Amra ibn Murre, od Džuhenija, da je došao čovjek kod poslanika Sosa i kaže, Allahu poslaniče, ja vjerujem u Allah. I svjedočim da si ti poslanik. I obavljam namaz. I dajem zekat. I postim namaz. Nije spomenuo hađ. Vjerojatno zato što hađ nije bio propisan. Kaže, ako umrem na ovome na čemu sam, znači vjerujem Allah i poslanika sa osrme, i obavljam namaz, i dajem zekat. I postim. Gdje ću ja? Kaže, ko to bude činio što ti radiš? U džennet će. Osim. Ako ne bude neko koran. Malem jaut, uali dehi. Osim ako ne bude nepokoran roditeljima. U džennet ćeš ako si pokoran roditeljima. Ali vjeruješ u Allaha i u poslanika, i klanjaš, i postiš, i zekat daješ, ali si nepokoran roditeljima, u džennet ćeš. Pa nije znači vjera samo vraćao odnos tvoj sa tvojim gospodarom. Tvoja je vjera odnos tvoj sa tvojim gospodarom i tvoj odnos prema Allahovim stvorenjima. To je isto vjera. Pa je vjera kako ćeš se obhoditi prema komšiji. Vjera je živi bili kako ćeš se obhoditi prema životinji koju imaš. Jer je poslanik, ali sam pričao da sve, kako da se obhodimo prema životinjama, ne, nekamo prema roditeljima. Pa je došao od isko imam Ahmeda da kaže La tehidu hadi tewabe karasi. Nemojte, kaže, uzimati sebi životinje za stolice. Kako za stolice? Dvojica jašu, jedan na konju, drugi na magarcu. I dođe jedan do drugog i sjedne, e, gdje si, kako si, selam aleikum, jesi dobro, i pričaju. Ne, hoćeš pričati, siđeš sa životinje, ispričaš se, uzješeš ponovno, ideš. Ali ne može životinja biti za stolicu. Poučuje nas poslanik, odnos naš prema životinjama. Kako onda da nas ne nauči, kako će nas se uhoditi prema najboljim stvorenja koje najveće bude pravo nakon Allahov poslanika sa osrme. A to su naše roditelje. Pa nas je poučio to. I zato kada je došao jedan čovjek, došao u hadisu, koga bliže vam Davud, od Abdullah ibn Amra, da je došao čovjek, kaže, Allahu poslaniče, dajem ti prisegu na hidžru. A kaže, ostavio sam babu i mamu da plaću. Nek plaću, ali ja tebi dajem prisegu na hidžru da činim hidžru s tobom. Pa mu kaže poslanik, sa osam kaže, vrati se pa ih razveseli kao što si ih rasplakao. Ne treba meni tvoja hidžra. To što si došao daješ mi prisegu, meni tvoja hidžra ne treba. Vrati se i razveseli svoje roditelje. Iako je hidžra izlazak i odlazak iz Mekke u Medinu, u zemlju Islama, bila pohvala i poželjna, i muslimani bili ugnjetavani, ne mogu svoja prava, znači, ispoljavati osnovna ni ljudska, ni vjerska. Ne kaže, vrati se i razveseli. Ibn Abbas je rekao, kako bilježi imam Buhari, u svome djelu Ledebol Mufred, kaže, u vjerodostojnoj predaji, kaže, svaki čovjek koji ostane ujutro, dobročinitelj prema roditeljima, kaže, Allah mu otvori dvoje dženeckih vrata. Pripremljena za tebe. A kaže, naveče ako omrkne, a on prema njima nepokoran, kaže, Allah im otvori dvoje džehennemskih vrata. Pa su mu kazali, o Ibn Abbase, a šta kaže ako bude, ako oni budu zalimi, ako oni budu nepravedni roditelji? Znači, mali je, da, dijete u redu, ali su roditelji nepravedni, šta onda? Kaže, tamani da su nepravedni. Tamani da su šta? Nepravedni. Ne možeš ti kazati, moj babo je nepravedan prema meni, i ja babi ne dam ovaj. Nema toga. Pravedan, nepravedan, to nikakve veze nema. Babo, da babo ti kipu obožava. Svako jutro ustane i kipu se pomoli, obavi mu namaz kipu i kaže ti si moje božanstvo, to ne mijenja tvoj odnos prema njemu u pitanju dobročanstva. Nećeš mu se pokoriti onome što je zabranjeno Allahom, to da.
Ali tvoje dobročinstvo, taman da obožava ne znam šta i poriče postojanje Allaha i poriče da Kur'an nije od Allaha, to ne mijenja tvoj odnos prema babi u smislu čega? Dobročinstvo. Nepokornost. Pokornost onome što je nepokornost Allahu ne može. Ali tvoje dobročinstvo prema njemu ne smije izostati. Ne smije izostati. Ebu Hurere radi Allahu ta'alahu je imao majku. Kada su u govi, kaže, Allah se smilo, a tebi i tvojome, kaže i tvojim roditeljima. Nemojte, kaže, tako govoriti. Recite, Allah se smilo, a tebi i tvoje majice. Kaže, moj mama nije muslima. Ali majka bila je, Ebu Hurere je pozivao u islam. A mi znamo da Ebu Hurere relativno kasno primio islam. 6 ili 7 hijdžetske godine. Pa je pozivao majku, majka neće da se dozove. Kad god joj spomene poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ona nagrdi i spominje poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, u ružnom, u negativnom kontekstu. Pa jednog dana tako je spomenuo za djelu, pa je ona uvrijedila poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, pa je došao Ebu Hurejre plačući kod poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, Allahov poslanice, ja pozivao majku, ona tako i tako, kaže, vrijeđa. Pa je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, digao svoje ruke i dovio, kaže, Allahu uputi majku Ebu Hurejre da pravi. Pa se vratio Ebu Hurejre kući, ide, a ovaj predaje, ovaj hadis je imama Muslima u njegovom sahihu. Vratio se kući, i kada je došao do vrata, kućni vrat je zaključan. Čuje on šum vode. Kuca, kaže majka, sačekaj. Pa je sačekao. Kada je otvorila, a majka već stavila hijab na glavu i izgovara šehadet. Zbog dove poslanika sa osam. Pa se vratio trčeći nazad poslaniku sa osam i kaže, Allahu poslaniče, kaže, a sada se, tada se vratio i plače opet, ali sada od radosti. Prvi put je plakao žalost, sada od radosti. Kaže, Allah poslaniče, moja majka je primila islam, kaže, dobi Allahu, kaže, da omili mene i moju majku muslimanima. Pa neće niko čuti, mi niko od nas nije bilo Buharija. A dok čuješ hadis, dok Efendija spomene hadis, onda kažeš, a nisi Efendija rekao da je Buharija, da je Buharija, tako? Da je Buharija, je Buharija prenosi najviše hadisa. Pa smo ga svi zavoljeli zbog blagodati i dobe poslanika, sa osim koji je učinio, znači je Buharija. Imam Al-Bejha koji je zabilježio u svom djelu Šogol Iman, predaju da je čovjek došao kod Ebu Zar, Ebu Zar ibn Ghifar, poznati Asam poslanika sa osim. I kaže mu, slušaj me, kaže, ja sam ubio hađiju. Ubio sam hađiju, poslanio s hađijom i ubio. Ima li meni, kaže, te ovdje? Kaže, Allahov robe. Pa jesi li, kaže, mogao ikut ubio hađiju? Ja hađiju ubio i završeno. Šta je put da se ja kotarišem grijeha koga sam uradio? Kaže mu Ebu Hurere, kaže mu Ebu Zar, kaže, možeš li uraditi jedno od tri stvari? Reci, kaže, mogu, koje, samo spomenu. Kaže da ne umreš, da vječno živiš. Pa kaže, ne mogu. Možeš li, kaže, oživjeti ga? Pa kaže, ne mogu. Možeš li sebi, kaže, probiti zemlju da pobjegneš negdje ili u nebo nekakav ovaj, stepenice nekakve da pobjegneš negdje u nebo da te nema. Pa kaže, ne mogu. Kaže, bježi mi kada se uči. Bježi mi se uči. Pa je čovjek zaplakao gorko. Došao je kod ashaba da mu da rješenje. Nema rješenja. Pa je tako plačući putem sreo Ebu Hurere. Pa ga pita Ebu Hurere, kaže, Allahu robe, strpi se. Ovaj, svako mi neko umire. On je mislio da mu je neko preselio od bližnjih, pa mu žao. Kaže, svako mi neko umire i takav je život. Ma kaže, nije to, nego, pa šta je? Kaže, tako i tako, ja sam ubio hađa. Kaže, Ebu Hurere, pitao ga je Ebu Zer nakon toga, kaže, imaš li roditelje žive? Kaže, nema. Kaže, bježi mi se oči, pa zapravo. Pa kad je došao Ebu Hurere, Ebu Hurere ga odmah pita, kaže, dobro, ubio sam. Imaš li roditelje žive? Kaže, nema. Subhano. Kaže, da si imao, kaže, ja bi očekivao tebi hajr i dobro. A ovako? Idi, kaže, kup sebi konja i kaže, izidi na Allahom putu i bori se. Kaže, pogini se šehid, pa ne bili ti Allahom prosti. Za roditelje svakako. Idi kao šehid, pa ne bili ti Allahom prosti. Pa izišao čovjek i bori se. Ovo je, ove riječi od Ebu, sada što smo čuli od Ebu Hurere, oni su to naslijedili od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, to je škola, to je medresa, škola Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Jer mu je došao čovjek, kako vidiš imam Tirmizi, došao mu je čovjek i kaže Allahov poslaniče, kaže, ja sam uradio jedan veliki grijeh, težak grijeh. Kaže, imaš roditelje?
Kaže, nema. Oca nema. Imaš majku? Nema. Imaš, kaže, tetku? Sestru od majke. Imam. Idi joj i kaže, čini dobročinstvo. Ona, jer tetka je namjesto majke. Tetka je namjesto majke. Idi joj i kaže, čini dobročinstvo. To je škola, znači, ashabi su uzeli to od poslanika, sam sam, znači, shvatili su kolika je bilo dobročinstva prema roditelju. I da to znači, nije nikako stvar kojom, jer je, braćo moja, poslanik sam sam kaže u hadisu, da bilježi imam Buhari u svojoj povijesti, i bilježi imam Tabarani od Ebu Bekrata, radi Allahu anhu, i hadis je vjerodostojan, kaže, Islani yuajjil huma Allahum fi dunya, al-hukuk wal-baghi. Kaže, dvojici ljudi Allah požuruje kaznu na dunjalu. Ona je koja je nepokoran roditeljima i koja je nepravedan. Koja je nepokoran roditeljima mora osjetiti kaznu ovdje na dunjalu. Prije ahiretu. Ahiretska kazna svakako, ona je sigurna, zapečaćena. Ali ovdje na dunjalu mora osjetiti, znači, tu kaznu. To je nevjerojatno. To je Allahu sunneta zemlja. I onaj koji je nepravedan. Jer je uzvišen Allah sebi nepravdu zabranio i učinio je nepravdu među nama zabranio. I zato ćemo na sudnjem danu biti pitani. Evo to mu volumatu nije ono. Nepravda će biti u slojevima na sudnjem danu. Čovjek će biti pitan za nepravdu koju je učinio, kazali smo životinjama, a nekažemo Allahovi stvorenjima, a nekažemo našim roditeljima. Pa Allah im požurio. I kaže poslanik, sal sremo, hadi sve govorili koga bliži vam Tirmizi, da Allah uslišava dovu trojici. Uslišava dovu putniku i uslišava dovu čovjeku koji je mazlom, kome je nepravda učinjena. I uslišava dovu babe protiv svoga djeteta. Misli se roditelja protiv djeteta. Babo digao ruke i Allahu dovio, Allahu dragi, i dovi protiv djeteta. Moli samo Allaha da u istom danu ne dođe kazna. Kazna mora doći. Tvoj babo progovorio. I možete li zamisliti to kada dijete natjera svoga babu da babu dovi protiv njega? Kakav on prije čini? Jer u šarijetu ima jedno pravilo, a to je da se babo ne ubija zbog djeteta. Babo ubije sina svoga. Neće biti ubijen. Neće biti šta? Ubijen. Znači, neće se izvršiti kisas, znači ta kazna, osveta, odmazda, neće se izvršiti. Jer babo neće, da ovo nije poziv nikome da ubije nekoga, može sačuvati. Ali govorimo pravilo šerijatsko. Zato što babo neće dići svoju ruku na svoje dijete, osim zaista, kada on to zaslužuje. Tako? Neće gubiti zbog sitnice. Pa kada babo digne svoje ruke i dovi Allahu dragi, osveti se ovome mome djetetu i daje njemu isto ono što kako on meni čini, nema sumnje da moraš jednoga dana vidjeti, znači, i ti, moraš vidjeti, znači, istu tu nepravdu od strane tvoje djece. I vidiš, ima muslim u svome sahihu od Ebu Hurajre, da je poslanik sa osama rekao, ne može se čovjek odužiti svome roditelju, osim da ga nađe zarobljena, pa ga kupi i oslobodi. Znači, jedini način kako da se babi odužiš, jeste da babu nekoj zarobi i on bude rob i ti dođeš, položiš 100, 200, 100, nije bitno koliko, i kupiš babu i kažeš, babu, ti slobodan. Tada je jedan jedan. U protivno, kada bi uzeo, pazite dobro, kada bi uzeo cijeli dunjalu ovako na tlanu, donio babi, ne napravio babi kuću, ovdje, dole negdje u centralnoj zoni, u Optisima ili na drugom mjestu. Nego donio mu dunjaluk ovako na dlanu, rekao, babo, tvoje je ti vladaš, ti kaži gdje počinje, gdje završava sve tvoje. Dunjaluk cijeli, kugla. Nisi se odužio tome babi, ama nijednog trenutka. Nikako, nijednog. Ništa. Ibn Omar je bio i deprilike talafi u kokijanu. Ide čovjek iz Jemena i nosi ženu na leđima. I talafi. I kaže, dignu ovako glavu, pogleda u majku svoju, kaže, a mama, jesam li ti se odužio? Kako si ti mene nosila u stomaku, tako i ja tebe nosim. A pored jednog je Ibn Omar išao tavafio, kaže mu Ibn Omar, ja Lukea. Kaže, ja Lukea, kaže mu ovako, o glupane je. Kaže, nisi joj se odužio nikoliko, a jedna ona muka, bol koji naiđe prilikom porođaja. Ni zato. A ni zato. Jedan je išao tako tavafio oko Kjabe i nosio majku. I kaže,
ene leha be'airuha el muzellelu. Ja sam, kaže, njena pokorna deva. In uz'iret rikabuha la uz'ar. Ili lem uz'ar. Kaže, ako je deva nemirna kada nekoga nosi, kaže, ja sam miran. Pa kaže Ibn Omaru, ha Ibn Omare, šta misliš, jesam li joj se odužio? Pa kaže Ibn Omar, nisi tako mi Allaha, kaže, ni ona bi zepretin vahide. Nisi ni jedne zepre, a zepra je onaj bol koji ne ilazi od žene prilikom porođaja. Nisi, kaže, ni taj, i za taj jedan bol joj se nisi odužio. Iako si je nosio da je nosiš do sudnjeg dana, nikad ne se odužio. To je pravilo. Allah postavio pravila kojih ljudi moraju biti svjesni. I vidio Ibn Omar jedne prilike u ovoj predaje, zabilježio vam Buhari u svome dijelu, Edel Ebu Mufredu, zabilježio isto tako imam Efaki i drugi, to je došlo i od Ibn Omara kao njegove riječi. Vidio je čovjeka koji nosi svoju majku, kad tavati. Kaže, ko ti je to? Kaže, majka moja. Kaže, ja bih volio da imam majku, da je tako mogu nositi koji ti da tavatim, a da u Dunjalu, kaže, mi imam ništa, osim ove papuče što vidite. Ništa nema, samo imam jedan ogrtač na sebi da se ne vidi stidno mjesto, imam papuče i da imam majku da je mogu nositi oko Kjavu da tavati. Jer je znao vrijednost roditelja i majke, znači i oca i dobročinstva prema njima. Znao tu vrijednost. Ima muslim je zabilježio u svome sahihu od Ebu Tufejla, Amir ibn Vasile, kaže, pitao sam Aliju radijallahu anhu. Reci mi, kaže, je li ti poslanik, sa osvrame, nešto rekao što nije kazao drugim ljudima? Samo tebi kazao, a nije drugim ljudima. Kaže, nije mi ništa kazao posebno ono što rekao drugim ljudima. Osim što sam ga čuo, da je rekao, kaže, la'ana Allahu men zebeha li gajri Allah. Allah je prokleo onoga ko zakolje žrtvu nekome mimo Allaha. Da kolje žrtvu i spomene da će ime mimo Allaha. Wa la'ana Allahu men gajere men aram ab. I Allah je prokleo onoga koji mijenja međer. Znači zemlju, preoravanje. Svake godine mu preoreš malo, malo i za 15 godina tvoj sin ima plat za kuću. A tako, kažeš, sine, evo ti je plat za kuću, grad si kuću na džahennemskoj zemlji. Ja sam to ukrao od komšije. Kaže, Allah ga je prokleo. I kaže, prokleo je Allah onoga, la'ana Allahu men la'ane walidayhi, i Allah je prokleo onoga ko prokune svoje roditelje. A u drugoj se predaji kaže وَلَعْنَ اللَّهُ مَنْ سَبَّ وَالِدَيْهِ Allah je prokleo onoga ko vrijeđa svoje roditelje. Pa kaže Allah posljedice, kako čovjek vrijeđa svoje roditelje? Kaže, čovjek uvrijedi roditelja nečijeg, pa on vrijeđa njegovog. Pa ispadne kao da je čovjek sam uvrijedio svoga roditelja. I u trećoj predaji kod imama Ahmeda se kaže لَعْنَ اللَّهُ مَنْ عَقَّ وَالِدَيْهِ Kaže, Allah je prokleo onoga ko je nepokoran roditelj. A znate što znači Allah je prokleo? Allah ga je vječno udalio od svoje milosti. Allah koga prokune, znači ovako, kada kažeš nekome, Allah te prokleo, to znači Allah te vječno udalio od svoje milosti i vječno boravio u vatri. E to je značenje Allah. Allah ovo prokleo. Ono da koje ne pokoravio te. Ibn Omar je, ima muslim je zabilježio u svome sahivu, da Ibn Omar je debilio išao iz Mekke u Medinu. Pa je sreo na putu jednog pustinjaka. Čovjek pustinjak. Kaže mu, jesi li ti taj i taj? Sin toga i toga, kaže, jesam. Pa mu je dao svoju mazgu koju je jahao, imao je devu i mazgu mijenjao u jahanu. I dao mu je svoju imamu, onaj pokrivač glave koja se pritegne na glavu, jer u pustinskoj ženi onoj mora biti nešto na glavi pokriveno i pritegnuto to da ne boli glava. Tako. Pa vi ste vidjeli naše videe ove što su radile, kada ga zaboli glava, radi on nešto zaveže. Stegne glavu i nastavi raditi dalje. Tako. Pa mu je dao, znači, da zaveže oko glave i dao mu je jahavicu. Pa kada su krenuli, kažu ovi što su bili saputnici Ibn Omara, kažu, Allah ti se smilovao, on je pustinja, on je zadovoljan da si mu bilo što dao, da si mu dao šaku datula, on je zadovoljan. Što si mu dao mazgu i dao mu svoj pokrivač glavu? Kaže, ja sam, kaže, čuo poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da je rekao, najbolje dobročinstvo je da čovjek održava
dobre veze sa prijateljima svoga babe. Babo živio i umro, ali je imao par jarana prijatelja posebnih i da sada sin održava veze sa njima. Nema bolje dobročinstva, kaže. Od najboljeg dobročinstva, najvrijednijeg dobročinstva, jeste da održavaš rodbinske veze sa, znači, prijateljima svoga oca. A kaže, ovaj je čovjek bio prijatelj Omara ibn Hatama. Bio prijatelj moga babe. Pa sam mu kaže zbog toga dao. Pogledajte kako Ibn Omar primijenio hadis u praksu. Primijeniti hadis u praksu. I ovo je rješenje za naše probleme. Mi muslimani danas imamo samo jedan problem. Jedan nas problem muči i on nam pravi cijelu zbrku u ovom muslimanskom umetu i muslimanskom korpusu. Ako ga uspijemo riješiti i staviti ga na svoje noge, možemo staviti glavu pod glavu, ruku pod glavu i odmarati. Jedan samo problem, nema više problema. A to je da praktično primjenimo islam u našem životu. Ništa drugo. Evo ovako kao što je Ibn Omar kaže, ja sam čuo moga babu da je rekao da je najbolje dobročinstvo, da održavaš veze dobre sa prijateljima svoga babe i odmah mu daje jahadicu i daje mu sve što imao pri sebi. Primjer je znači odmah hadis u praksu. Ibn Sirin, Muhammed Ibn Sirin je bio poznati učenjak iz generacije tabina. On kada bi izlazio svoje majke, on bi se promijenio. Pa pitali šta je sa Ibn Sirinom, kažu takav je on kad uđe kod majke. Insan se promijeni u potpunosti. Znači, od tog velikog dobročinstva i stida prema svom roditelju. Kaže poslanik za osrbe, birru avaekum, tebrukum ebnaukum. Ifu, taifu nisaukum. Kaže, budite dobri prema svojim roditeljima, bit će prema vama vaša djeca dobra. Pazite, braće, ovo je Allahov sunnet. Budite dobri prema svojim roditeljima, bit će prema vama vaša djeca dobra. Budite čedni kada su u pitanju tuđe žene, bit će ljudi čedni kada su u pitanju vaša žena. Kad prolaziš pod tuđe žene, obori pogled. Ne gledaj nju. To nije tvoje. Ti imaš kući. U šta ćeš gledati? Ako ne budeš tako postupao, ti gledaš u nebo i neko će gledati u... Ti činiš nekakvu nepravdu i zulu nekome, činit će i tebi neko. Neminovno. To je Allahov sunnet na zemlji. Kaže Tavus, Ibn Kejsan, poznati učenjak od Tabina, kaže, tako bih žao da zakup sa onom u Sandefu, od sunneta je da se četiri osobe poštuju. Da se poštuje vladar, da se poštuje alim učenjak, da se poštuje stari čovjek. Star čovjek ima prema njemu posebno poštovanje i da se poštuje babo. Kaže, to je sunnet, da se poštuje ti. Bio je poznati pobožnjak koji se zvao Ebu Abderrab. I šta je radio? On dođe na pijacu, nekada davno na pijacu se prodavalo robu. Rob se prodavao. Pa bi odlazio na pijacu i tražio stare žene, koja je robkinja, stara žena, kupio i oslobodio. Kaže ta majka, ja sam te kupio, sad je ona njegova robkinja, ali kaže ti si slobodna na Allahovom putu. Plati, znači za nju oslobodi i živi svoj život. Pa odšao jednog dana na pijacu i našao jednu staricu, Bizantiku, i kupio je. Idi kaj je slobodio se. Ali kaže, ja nemam gdje. Nemam gdje, ti si mene oslobodio, kuda ću ja sada? Kaže, idi kod mene kući. Pa je došla kući kod njega, pa je došao na večer i donio večer. Stavio večer da jedu. Ali se teško se porazumijevao, nije, znači... Pa je sad njom pričao tako, sporazumijevali se, pa je na kraju otkrio da je to njegova majka. Majka, zato je njegova davno negdje u ratu, otišla i to mu majka. A on ostao kao dijete malo, otišao kod Arapa i naučio arapski jezik, nije znao bizantijski. I na... Pa je tako činio dobročinstvo. Pozivu majku, islam neće majka da čuje. Pa je tako činio dobročinstvo svojoj majici, da jednog dana došao bio petak, džuma, i došao posle džume kući, kanjao i kindiju, kanjao džumu i kindiju, i došao kući, našao majku, ona primila islam. Pa je pao Allahu na seđutu do zalaska sunca. Od posle kindije do zalaska sunca pao Allahu na seđutu, sežda šukra i zahvali što je njegova majka šta primila. Bio je poznati učenjak koji se zvao Hajrut ibn Šurejh. Hajrut ibn Šurejh, poznat učenjak koji imao svoje ljude koje je poučavao vjeru.
Pa bi sjedio i poučava vjeru. I uđe njegova majka, kaže, hajde te, kaže, diži se, kaže, idi na hrani pilića. A on sjedi i poučava ljudi učenja umeta. Pa bi, kaže, ovi njegovi učenici ustao, izišao napolje i ušao, hranio piliće i vrati se nama, kaže, to je moja majka. Nije rekao, majka živa bila, ja sam papih umeta. Imam svoje učenike, ja održavam umet i znanje, kakve piliće, mora, ostavi me na miru. Nego pokori se majici na hrani piliće i ponov se vrati. Prije 50-ak godina ljudi su išli na hač na čudan način. Nije to bilo kao danas, kroz pustinju se išlo autobusima i tu su bili pobočni kamioni da izvlače autobuse ako se zaglave. Pa jedan čovjek išao na hač i babo mu imao potrebu. Hoće da ide babo da obavi fiziološku potrebu da ga nosi. Pa je babo ostao. Sin ga čekao, nije došao, pa se vratio sin po babu. Vratio se nazad. Pa je babu uzeo na leđe da ga nosi, da bi stigao karavanu. Ode karavana, da stigne ljude. Pa je nosio babu i dok ga je nosio, osjetio je da mu nešto curi iz lice. Pa je obrisao i vidi da je voda, da su suze. Pogleda u babu, babu plače. Kaže, babo, nemoj plakat. Kaže, Allah mi, ti si mene lakši od pera. Vidi me kakav sam jak, ja tebe nosim. Ja ne osjetim da si na mojim leđima. Nemoj plakat, ti si me lagan. Kaže, babo, sine moj, ne plačem ja zbog toga. Ja, kaže, plačem zato što sam ja, kaže, na istom ovome mjestu, kaže, nosio ovoga babu, pa smo išli na račun. E ovdje gdje ti mene nosiš, ovdje je moj babo meni bio na leđima, ja sam njega nosio na isti način kao što ti mene danas nosiš. A dobročinstvo je takvo, mora ti se vrati na dunjalu. A imam etenuhi, ima svoje djelo koje se zove Rešvaru Muhabara. On je u tom dijelu zabilježio jedno predanje, da je čovjek došao, mladić došao i udara svoga babu. I kada su to primijetile prisutni komšije ljudi, izgledali da u pomoć da priteknu čovjeku da ga obrane, pa je baba rekao, ne kaže, ostavite ga, kaže, nek udara. Kaže, ja sam ovdje udarao moga babu. Na isto mjesto. To je Allahu sunnet na zemlji. Kako radiš sa svojim roditeljem, tako ti se vraća, to je nebitno. To je nemoj. Morate se, znači, vratiti to, znači, na isti način. I to je bilo, znači, poznato, jeli kod islamskih učenjaka u našem umetu i, znači, njihov odnos i opođenje prema roditeljima. Kaže, Bekri ibn Ajjaš, kaže, bio sam kod Mensura ibn Mu'temer, ili Mu'temer. Bio sam, kaže, kod njega, i kaže, majka dođe i galami na njega kao na dijete malo. A on učenjak umeta prenio stotine i stotine hiljade hadisa. Poznati prenosilac hadisa i učenjak. Kaže, majka galami, a on obori i kaže, njegova brada padne na njegova prsa i ne govori riječi. Kaže, to je moja majka. Majka ima bravo, babo pravo da ti svaki dan kad ulaziš na kuću da ti pljune u lice. Samo obriše, kaže, baba Allah poživio i dao ti svako dobro na oba sjeti. Možeš samo gledati u babine cipele dole, ne smiješ ga u lice pogledati. Osim ako kaže gledaj u oči. Kaže gledaj u oči, onda gledaš u oči. To je roditelj. To je pravo roditelja kod djeteta. Spostavljanje šerijata koje ko nije shvatio kakav njegov odnos treba biti prema njegovom roditelju. I kako da se približi, je li stvrtite te barak i da osoba svoga dobročinstva. U Saudijskoj Arabiji je bio jedan slučaj da je jedan čovjek bio siromašan. I dolazio kod jednog trgovca. Stalno bi dolazio kod trgovca. Uzimao pare u zajem, novac. I ovaj ga zabilježi u svesku. U deftar ga pribilježi, uzeo se. Došao jedan dan, kaže, ne može više. Kaže, pogledaj živim. Pogledaj šta nisi vratio. Vratio, ovo ćemo opet iz početka. Kaže, nemam, a potreban sam. Kaže, moj trgovac, nije problem. Daću ti, kaže opet, ali kaže da mi daš svoju kćerku. Da udaš za mene svoju kćerku. A on bio stav čovjek, trgovac, a ova imao mladu kćerku. Djevojku, 18 godina.
kaže, ba ne mogu ja te, kako ću ja te vidjeti, stak čovjek, ona mlada, ne može tako, i okrene se i ode. Došao u kući, onako sam tužan, pita ga čerka, babo, šta je, što si tužan? Kaže, ništa. Što si tužan? Dok nije rekao. Kaže, tako i tako, otišao sam kod trgovca, tražio da, pozajmi, da mi pozajmi para, nije htio. I kaže, tražio je da kaže da si ti udaš za njega, da će mi dati. Kaže, babo, ako će to riješiti tvoj problem, kaže, ja ću dati za njega. Nije problem. Ako to rješava tvoj problem, ja sam spremna da ja budem žena čovjek koji ima 70 godina, iako sam mlada, ovaj, samo da ti, da ti budeš srta. Pa nije babo pristao. Pa je nakon toga drugi dan opet babo kaže pristao, pa je odlučio da pristane. Pa je došao taj trgovac, uzeo je kćer kod kadije i napisali, jer ode se prvo kod kadije i potpiše se ugovor. Da tako? Kao i ništa čini. Potpiše se ugovor bračni i nakon toga kaže, nakon potpisivanja ugovora, kaže ovaj trgovac, ja moram hitno u Njemačku. Dovozio robu iz Njemačke, kaže, ja moram hitno u Njemačku, kaže, neka mala ostane kod vas, kod roditelja, ona je njegova žena, jer se ugovor potpiše, ona je njegova supruga. Kaže, pa nakon toga kad se ja vratim, onda ćemo napraviti svadbu i jel, onda ćemo početi da žive zajedno. I otišao u Njemačku. I ode u Njemačku i preseli u Njemačku i umre. Gore, sudar bio i on je završio svoj. I sav imetak, to veliko bogatstvo što je imao, ostalo ovoj djevojci. Znači, sad, on ju nije možda ni vidio. Možda nije ni vidio, ali sam imetak ostao u kome. Jer ona mu je bila žena, ona ga nasljeđuje, dok je bračni ugovor potpisan, završen. Ona mu je žena, u propisu žene nasljeđuje i sav taj imetak došao maloj. Pogledajte kako dobročinstvo, ne možeš biti dobročinitelj babi, a da te Allah ponizi, to je nemoguće. Pazite. Da čovjek kaže, jeste ja babi bio dobročinitelj, ali kako će biti? Nema kako će biti, bit će dobro sigurno, jer ti Allah ga utvrđe ti dobro. Stoga, braćo moja, Allah vas poživio. Ja vjerujem da su mnogi među vama i većina vas da ste dobročinitelji prema svojim roditeljima, ali čovjek uvijek može biti bolji. Pa ovo što sam kazao nije ništa drugo da je da se klica mala podstrek i meni i vama da promijenimo naše odnose prema našim roditeljima. A vjerujem da svako od nas može, bar za nijansu da to promijeni, da poboljša, jer to su dženecka vrata sa kojima se čovjek ne treba poigravati. Zbog čega čovjek kaja, zbog čega posti, zbog čega zekija daje, nego da zasluži Allahov zadovoljstvo. Ako hoćeš zadovoljstvo, eto ti tvoji roditelja, najlakši, najjednostavni put do vjernika. Allahov zadovoljstvo. Ne bi više dobio do ovoga što sam kazao, Allah vas nagradio na što ste me lijepo saslušali. Allahu ta'ala, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi.